Samo još da podsjetim da je još preostalo 5 utakmica do završetka kvalifikacije u našoj grupi. Dakle, 11. oktobra, Engleska, Crna Gora, Ukrajina, Poljska. Ukrajina će igrati bez prisutnog gledalaca, FIFA ih je kaznila i igraće se na praznom stadionu u Harkovu. Ne znam, možda nam je to neka šansica. A 15. oktobra se završavaju kvalifikacije. Crna Gora, Moldavija, pod Goricom, Engleska, Poljska, na Wembleyu i San Marino, Ukrajina. Istovremeno, a već ste to čuli, kad naša reprezentacija bude igrala na Wembleyu, mlada reprezentacija će biti gost Njemačke, utakmica će biti odigrana u Wiesbadenu. To su kvalifikacije za sljedeće evropsko prvenstvo. Trenutno naša reprezentacija ima 6 bodova, toliko ima i Njemačka, obje reprezentacije po 2 pobjede. Ovaj susret je na neki način derbi, ali i veliko iskušenje za ovu selekciju Duška Vlaisavljevića, koja je zaista dobro igrala protiv Rumunije ovdje, ali protiv Njemačke će sigurno biti neizvjesnije. A šta kaže Vlaisavljević? Gospodine Vlaisavljeviću, evo poslije dosta odigranih utakmica, naša reprezentacija je s Njemačkom vodeća u grupi, obje selekcije imaju po 2 pobjede. Zadovoljni ste rezultatom prije svega? Pa jesam. Eto, i Njemci imaju 2 pobjede, doduše oni 2 pobjede u gostima, a mi 2 pobjede kući. Međutim, sigurno da se na to ne gleda. Važni su osvojeni bodovi i već sada je izvjesno da oko prvog i drugog mjesta da ćemo mi u našem dvomeču odlučivati. Ono što je karakteristično za ovu vašu selekciju je da ima padova u igri, ali ne podcjenjujući ostale vaše selekcije u prethodnom periodu, čini se da je ovo jedna vrlo darovita generacija. Pa jeste. Po samim godinama su do sad najderovitija selekcija, jer imamo puno igrača 9-4 i 9-5 godište. Ja sam je tako i selektirao jer vidim da ovaj zaista jedna darovita i perspektivna selekcija, ali opet od njih sami zavisi koliko će stići u fudbalu i koji će krajnji dometi biti. Protiv Farskih ostrva, naročito protiv Rumunije, vidjela se razlika u igri. U prvom poluvremenu, evo da govorimo o Rumuniji, bilo je zaista izvanredno. I golovi, i igra, i potom dolazi do pada, čak je donekle bio ugrožen rezultat. Pa jeste, sigurno Rumunija je jedna dobra selekcija. Možda su se malo igrači opustili u tom drugom poluvremenu, mada sam ih ja upozoravao i dokle smo imali i na poluvremenu 2-0 rezultate, da ne smije do toga da dođe. A možda ima i objektivnih razloga, jer ipak što su mnogo mladi, većina igrača zaista nije spremna u onoj mjeri kojoj bi trebala da bude spremna. Mnogi nisu prošli ni pripreme sa svojim klubovima, a puno njih i gubi status u svojim klubima. Posebno igrači koji pođu u inostranstvo, pođu u velike klubove, konkurencija je izuzetno žestoka, velika i dešava se da vrlo, vrlo malu minutažu imaju svojim klubovima. Kako to uopšte prevazići ovdje, što pomenu ste ove igrače koji su na stranstvu, ovdje bi nosioci igre trebalo da budu Bakić i Đorđević, ali oni, ajde da kažem, iz objektivnih okolnosti nijesu to. Pa recimo mi imamo Alića koji je ove sezone pošao u Španiji, ali on igra za ekipu B, oni se takmiče u trećoj ligi i vidjeli ste da on na tom takmičarskom planu, a i kondiciono da je veoma spreman i da je mogao da izdrži kompletnu takmicu. Mislim da je greška, a to opet zavisi, evo i mi nemamo ligu kod nas tih drugih timova. Dobro bi bilo recimo da svi oni učestvuju, bar da igraju za te druge ekipe i da mogu da izdrže u takmicu svih 90 minuta. Ja očekujem da će oni da se nametnu u svojim klubovima. Evo, Bakić je na zadnjoj utakmici ušao 15 minuta, Đorđević ulazi za Twente isto tako. Tako da oni su perspektiva sa radom u svojim klubovima. Ja očekujem da će oni imati veću minutažu i da će napredovati onako kako se od njih i očekuje.
Moram to da pomenem i mediji su to zabilježili. Marko Bakić nije do kraja ispoštovao kodeks o reprezentaciji. Ajde, blago rečeno da kažem, nije mirno i disciplinovano primio promjenu, izmjenu. Pa dobro, osjećao je neku nervozu. Ja sam to primijetio i tokom igre. Zato je bio i promijenjen. Sigurno da će se s njim razgovarati, vidjet ćemo. Čak sam razmišljao da li da ga kaznimo jednu utakmicu, da ga ne pozovem. Najvjerojatnije da će biti pozvan i da će se obaviti jedan ozbiljan razgovor s njim, da se kaže i ostalim igračima bude li se neko ponašao ili ponio tako da više neće biti razgovora, nego da ćemo jednostavno iz selekcije neće moći takvi igrači da u selekciji neće moći takvi igrači da igraju. Naša naredna utakmica je 11. oktobra u Wiesbadenu, Njemačka, koja je na papiru favorit. Koliko ste upoznali ovu generaciju Njemačke? Pa Njemačka je zaista možda uz Španiju najkompletnija ekipa. Puno im igrača igra u Bundesligi, tako da radi se o jednoj moćnoj selekciji. Međutim, ne bježimo čak ni od rezultata. Mi ćemo pokušati da napravimo što bolji rezultat sa njima i rekao sam da taj dvomeč, prva je u Wiesbadenu, druga vidjet ćemo da li će to biti Podgorica ili Nikšić. Odlučit ćemo prvom i drugom mjestu. Bar su moja očekivanja sad takva. Poslije pobjede nad Rumunijom pobjegli smo im već 5 bodova. Republika Irska, siguran sam da mi imamo i bolji igrači i bolji potencijal, tako da jedino ostaje sa Njemačkom da riješimo to prvo i drugo mjesto. Dakle, Njemci će gostovati u Crnoj Gori 11. novembra, a 4 dana docnije dolazi Irska. To bi praktično, bar za ovu godinu, bilo sve jasno. Pa da, mada koliko za plasman dalje mlade selekcije, svaka utakmica je važna, čak i zadnje koliko igramo na Farskim ostrvima, jer treba veliki broj bodova da bi bio prvi ili najbolje drugoplasirani među 4 najbolje od 10 grupa. Tako da mi i sve 5 utakmica dobijemo do kraja, morat ćemo i zadnje 3 da sakupimo bodova i da budemo prvi ili drugi. S obzirom na našu malu bazu, to je praktično jedan mukotrpan posao napraviti taj spisak od 20 igrača, prosto svijećom se traže daroviti igrači, ne samo u Crnoj Gori nego vani, ali koji bi igrali i igraju za našu reprezentaciju. Ima li neko ko bi bio novo ime na tom širem spisku za sljedeće utakmice? Pa bilo bi i već na ovoj utakmici protiv Rumunije, ali naša omladinska selekcija igrala kvalifikacioni turnir u Skoplju i onda nisam htio ni njih da oslabim toliko, jer ipak dva igrača su bilo vamo, recimo Boljević koji nije ni za nas mogao da igra povrijeđen i Mali Kosović koji igra u Vojvodini, oni su imali pravo za omladinsku selekciju. Bilo je tu još nekoliko igrača koji bi bili preključeni, ali kažem, nisam htio da remetim niti omladinsku selekciju, eto oni su napravili jedan dobar rezultat tamo i evo, ja im i ovom prilikom čestitam, samo neka nastave tako, a svi ti daroviti igrači neka samo rade, neka se dokazuju i svi oni koji tako rade i koji igraju su kandidati za mladu selekciju. Mi moram ponovo da pomenem, imamo igrača koji bi puno značio za ovu selekciju, Đorđe Šušnjar, međutim još nemamo konačan odgovor od UEFA, tako da na njega za sada ne mogu računati. Pa to sam upravo htio da vas pitam, tu ste nekako najtanji u tom špicu, ali za sad ovaj tandem Marko Vukšević i Stefan Mogoša odlično funkcioniše. Pa da, radi se zaista o dva dobra perspektivna igrača koji su se i u našoj ligi dokazali. Možda imamo mali problem sa njima, da se to evo na utakmice ne vidi i oni bi trebalo da su puno spremni, posebno Marko Vukčević koji je na kraju prelaznog roka prešao u Ljubljansku Olimpiju. On praktično i nije prošao pripreme, radi individualno. Sigurno da od njega očekujem da će još bolje, još više napredovati čim uđe u pravi trenažni proces, a to će sigurno biti kroz jedno 3-4 kola.
kad on ovo što je propustio nadoknadi. Isto tako Stefan se priključio Mladosti 7 dana pred početak prvenstva, tako da i on je spreman. Međutim, oni su zaista dali možda i više nego što su mogli u tom trenutku i dali su veliki doprinos za pobjedu nad Rumunijom. Evo i za kraj razgovora pričali smo o Rumuniji koju smo vidjeli, znamo i Njemačku, ali tu je Irska koja teoretski može da pobrka račun. Da, Irska može, međutim, ja sam rekao, mi smo sigurno kvalitetnija ekipa od njih. Oni su već od Njemačke izgubili kući ubedljivo 0-4. Irska je i po UEFA ispod nas, znači Republika Irska dolazi iz četvrtog šešira, Rumunija nam je došla iz drugoga. Mi smo u trećem šeširu bilo, tako da tu ulogu, bez obzira gdje budemo igrali sa Republikom Irskom, kad budemo igrali u Crnoj Gori ili u Irskoj, mi ćemo ići kao da smo mi favoriti, jer ja razmišljam da smo bolji i jedino tako mi možemo biti prvi ili drugi da na obje utakmice osvojimo maksimalnih 6 bodova.